Holandski poljoprivrednici protestovali su tokom protekle noći i blokirali više autoputeva širom zemlje, paleći bale sena, drva i pirotehnička sredstva. Također, španski farmeri danas su izašli na proteste i svojim traktorima blokirali glavne saobraćajnice širom Španije. Zbog blokada su se dogodile najmanje dve saobraćajne nezgode u kojima su povređeni vozači automobila. Ovo je potpuno neodgovorno, napisao je gradonačelnik Viv Herlandenas Jors Froklik na mreži X. Policija je saopštila da je sinoć bilo mnogo incidenata kao i krivičnih dela koje su počinili demonstranti. U Španiji su blokirani između ostalog putevi kod Madrida i Barcelone, kao i u regionima Kastilja-La Manča, Valencija, Aragon, La Rioja i Mursija, prenosi RTV Espanja. Demonstranti zahtevaju poboljšanje uslova za poljoprivrednike kao što su smanjenje ekoloških ograničenja, poštovanje zakona o lancu ishrane, fer cene za poljoprivredne proizvode i manje dažbine za dizel gorivo.